Ovo je najveća greška koju možete napraviti pri kupnji IC panela. Većina ljudi misli da na visinu računa za grijanje utječu samo IC paneli na stropu. No, najvažniji dio IC sustava je ono što ljudi najčešće ne vide. Većina ponuđača IC grijanja jednostavno će vam prodati IC panele i uz njih priložiti običan termostat. Nažalost, on radi po vrlo osnovnom i prilično rasipnom principu. Kada temperatura u prostoriji padne, IC panel se uključuje punom snagom. Kada postigne zadanu temperaturu, potpuno se isključuje. Rezultat su stalne i neugodne oscilacije temperature u prostoru, a IC sustav pri svakom ponovnom uključivanju troši velike količine električne energije. Zato smo u Ecosenu razvili nešto potpuno drugačije. Našim IC sustavom upravlja pametni regulator IRSAN. On ne poznaje princip uključi i isključi. Umjesto toga, neprestano i iznimno precizno dozira točno onoliko toplinske snage koliko vašem prostoru u tom trenutku zaista potrebno. Time u potpunosti sprečava temperaturne oscilacije, osigurava stalnu ugodu i, što je najvažnije, automatski i pametno štedi vašu potrošnju. Kliknite na poveznicu s videom, pošaljite upit i naši stručnjaci pripremit će vam besplatan izračun za napredni IC sustav Ecosen.